Srbija je zemlja sporta, kaže državni sekretar Ministarstva omladine i sporta Predrag Peruničić. Zato je važno da deca od malih nogu treniraju i budu uključeni u školski sport. U to ime 300 mališana okupilo se na košarkaškom turniru Mini Basket Pantelej kako bi pokazali svoje košarkaško umeće. Strateškoj priči 2014. godine odlukom Vlade Republike Srbije da osnovni cilj je razvoj školskog sporta. Mi u momentu imamo 145.700 dece u sistemu školskog sporta i naredne 3 godine želimo da to uvećamo i to mnogo više uvećamo. Ono što je još važnije da ovakvim turnirima koji poslikavaju budućnost jedne države, jednog naroda, jednog grada, nadam se da će prerasti u tradicionalan, da svake godine imamo sve više i više učesnika i što više deca koja će se druže. Organizator turnira je Omladinski košarkaški klub Junior, a pokrovitelj opština Pantelej. Ovaj današnji dan je prelep za gradsku opštinu Pantelej kada imamo ovakav skup dečice koja su cvet ove opštine i grada Niša i Srbije. I mi smo ovde danas da podelimo radost sa ovom decom. Vidjeli ste i sami kako se deca raduju i kako se vesele. To je samo još jedna sportska manifestacija u nizu u okviru akcije Pantelej opština najbolje košarke koju smo pokrenuli 2014. godine i kojom je obnovljeno više od 90% košarkaških terena na teritoriji gradske opštine Pantelej. U Panteleju kažu da će ova manifestacija postati tradicija i da će biti uključeni i drugi okolni gradovi.